Dobroveče, počinju vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su u efikasnoj akciji zaplenili 48,8 kg materije za koju se sumnja da je marihuana i uhapsili AK-33 zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole automobila Golf kojim je upravljao osumnjičeni, policija je u prtažniku otkrila i zaplenila 50 paketa ove materije. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, AK je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom periodu će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Predsednik Evropskog saveta Charles Michel boravi danas u Beogradu, a sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučić posetio je naučno-tehnološki park na Zvezdari, saopštila je služba predsednika Srbije za saradnju s medijima. Vučić i Michel posetili su kompanije u naučno-tehnološkom parku, gde je potpisan ugovor o zajedničkom projektu. Vlada Srbije usvojila je danas meru za kreditiranje privrede usled produženog negativnog uticaja pandemije COVID-19, što će po rečima ministra finansija Siniša Malog pomoći domaćim preduzećima, čije je poslovanje usmereno na tržišta Rusije, Ukrajine i Belorusije. Mali je objasnio da je reč o podršci za oko 1400 preduzeća, koje će imati mogućnost da koriste drugu garantnu šemu za refinansiranje obaveza iz prve garantne šeme. Poreska uprava je od 1. maja početka pune primjene zakona o fiskalizaciji izvršila 760 kontrola evidentiranja prometa putem fiskalnog uređaja. U 143 objekta izrečena je mera zabrane obavljanja delatnosti i to u 138 objekata na 15 dana i u 5 objekata na 90 dana. Nema zaštićenih i tolerancije, kaže Nataša Arsić, načelnica Odeljenja za strateške rizike u Poreskoj upravi. Arsićeva ističe da dužina zabrane rada zavisi od toga da li su prvi, drugi ili treći put uhvaćeni u prekršaju. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da se do danas još 25.000 mladih prijavilo za novčanu pomoć države u iznosu od 100 evra, te da su javne financije u potpunosti stabilne, prenosi Ministarstvo financija. Naše javne financije su stabilne i u potpunosti pod kontrolom. Tako je sada udeo javnog duga u BDP-u 52,1%, što je daleko ispod nivoa Maastrichta od 60%, uprkos ogromnoj pomoći koju smo dali. Upravo tri dana juna ponovo isplaćujemo 100 evra mladima od 16 do 29 godina, rekao je Mali gostujući na televiziji Happy, prenosi ministarstvo. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore za unapređenje socijalne zaštite u Vojvodini, istakavši da vlada na čijem je čelu vodi odgovornu socijalnu politiku, te da je od 2016. godine u tu oblast uloženo 1.500.000.000 dinara. Ovim konkursom dodeljeno je 160 miliona dinara za realizaciju 74 ugovora za ukupno 35 ustanova, za smeštaj korisnika i centara za socijalni rad koji se odnose na nabavku medicinske i druge opreme, rekonstrukciju, održavanje i adaptaciju objekata socijalne zaštite i podršku redovnim programima u direktnom radu s korisnicima. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović sastao se danas sa direktorkom Kancelarije za inkluziju Roma Vojvodine Ljiljanom Mihajlović, sa kojom je razgovarao o nastavku podrške programima i aktivnostima te kancelarije. Pokrajinska vlada, kako je istaknuto, nastavit će da podržava programe koji imaju za cilj unapređenje položaja i statusa te nacionalne manjine. Pokrenuta je inicijativa za osnivanje regionalnih kancelarija u Pančevu, Kikindi i Subotici i značaju koje će ona imati za romsku zajednicu u tim sredinama. Najpoznatiji lokalni trgovinski lanac u Sremu, Medius, danas je u Staroj Pazovi otvorio 6., a u svojoj poslovnoj mreži 27. supermarket. Novootvoreni supermarket se nalazi na adresi Ćirila i Metodija 27 i 29 i prostire se na površini od 200 kvadratnih metara prodajnog prostora. Važan deo asortimana čine sveže meso i prerađevine iz sobstvene proizvodnje Medius mesare, kao i asortiman svežeg hleba i peciva, istakla je na otvaranju
direktorka kompanije Medius Jelena Krunić. Svečanom otvaranju prisustvovali su i predsjednik opštine Đorđe Radinović, vlasnik kompanije Cviko Krunić, zaposleni i brojni sugrađani. Sljedeći supermarket Medius bit će u Novim Karlovcima, njegovo otvaranje planirano je već u junu ove godine. Ove nedelje se tradicionalno obeležava nedelja zdravlja, usta i zuba, pa su zato mališani iz predškolske ustanove Poletarac zajedno sa svojim vaspitačima pripremili prigodan program posvećen pravilnom održavanju zdravlja zuba. Manifestaciji je prisustvovala i Bojana Markovski, dečiji stomatolog, koja je deci praktičnim primjerom pokazala na koji način se peru zubi i objasnila zašto treba redovno da dolaze kod nje na preglede. Sinoć je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi odigrana predstava Izbiračica 42 po motivima komedije Koste Trifkovića, a po tekstu i režiji Vladimira Popadića. Staropazovačka publika je velikim aplauzom nagradila ansambl Kruševačkog pozorišta koje je predstavilo gorku komediju o prosidbi gde, za razliku od Trifkovićevog klasika, ništa nije tako naivno i nema happy enda. Gostovanje pozorišta iz Kruševca je deo saradnje između ovog profesionalnog teatra i Centra za kulturu Stara Pazova i nastavit će se sa sličnim gostovanjima na radost lokalne publike. Stigli smo do sporta. U 28. kolu Srpske lige Vojvodina Omladinac će u Novim Banovcima odigrati utakmicu protiv ekipe Radničkog 1912 iz Sombora. Novobanovčani se trenutno nalaze na 7. mestu tabele sa 12 pobjeda, isto toliko poraza i 3 nerešene utakmice, dok njihova rival zauzima mesto ispred. Utakmice se igra sutra od 17 časova. U petak pretežno sunčano i toplije, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 6 do 11, a najviša od 24 do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.